Da li će grad Banja Luka vratiti u posjed milionski vrijednu zgradu Radničkog univerziteta u centru grada, ponovo će odlučivati sud. Viši privredni sud Banja Luka uvažio je žalbu grada i poništio prvostepenu presudu Okružnog privrednog suda, kojom je zgradu dodijelio preduzeću Naš dom. Prema toj odluci, grad Banja Luka će u buduće imati pravni status zainteresovane strane u postupku. Prvostepenom presudom Okružnog privrednog suda 2015. godine je utvrđeno da je akcionarsko društvo Naš dom vlasnik objekta i parcele od oko 800 kvadratnih metara u Gračkoj ulici u Banja Luci i da Radnički univerzitet treba da im vrati zgradu koju koristi i isplati obeštećenje od oko 300.000 maraka. Predmet je sada vraćen prvostepenom sudu. Time je grad Banja Luka dobio, da kažem, priliku da učestvuje u postupku, iako neće imati status parnične stranke, imaće pravo na određene radnje koje su predviđene zakonom o parničnom postupku. Zastupnik Radničkog univerziteta smatra da je potvrđen stav grada da se mora boriti za svoju imovinu. Ja očekujem da će ovaj postupak što prije da se okonča u korist Radničkog univerziteta, zato što sad na istoj strani će se naći i grad Banja Luka i Radnički univerzitet. I nadamo se u nekom za sud razumnom roku da će se donijeti prvostepena presuda. U rješenju se navodi da postoji mogućnost da je pravo vlasništva nad nekretninom stečeno nezakonitim postupanjem pojedinaca iz pravobranilaštva koji su omogućili preduzećima Naš dom i građe da na sebe uknjiže nekretnine, čime je grad Banja Luka oštećen za više od 7,5 miliona maraka. Jedna od stvari koje smo također naveli u toj samoj žalbi koja je išla prema Okružnom sudu koja je prihvaćena je i postupak koji je okončan, krivičan jedan postupak koji je okončan protiv određenih zaposlenika u pravobranilaštvu gdje su upravo napravili određeno prekoračenje svojih ovlaštenja ili, ajde kažemo, zloupotrijebili svoj službeni položaj. Mi vodimo pravnu bitku za gradsku imovinu već godinama, kako za one neke objekte koji su ranije bili na različite načine otuđenje od grada, tako i za one druge koji su u raznim sudskim sporovima. Vraćanje postupka na početak za zastupnike Našeg doma je rezultat medijskih pritisaka i istupa gradskih zvaničnika. Poručuju da je vlasništvo neupitno, jer je samo primjenjivan zakon o privatizaciji kada je utvrđeno pravo svojine. Znači, vlasnik traži od nevlasnika da mu preda nepokretnost koju drži bespravno posjed. Tako da smo imali neprimjerene izjave gradonačelnika po pitanju statusa ovoga predmeta i iznošenja nekih tvrdnji o kriminalu, korupciji. Podsjećamo, gradonačelnik Banja Luke je prije 3 godine upozorio Ministarstvo pravde da je bivši pravobranilac Mirko Stojčinović nanio milionsku štetu gradu, uključujući i sporni upis ove nekretnine.